Ruski generalštab je saopštio da njegove jedinice izvode jurišne operacije u zonama naselja i gradova Soledar, Artjomovsk, Otradovka, Kurdjumovka, Zajcevo, Majorsk, Kamenka, Avdejevka i Opitnoje. Ukrajinska vojska tvrdi da je od Rusa povratila strateški važno mesto u oblasti Donjeck na istoku zemlje. Moskva navodi da su ruski sistemi protivvazdušne odbrane oborili dron turske proizvodnje Bayraktar koji je leteo iz Nikopolja ka atomskoj elektrani Zaporožje. Ističu i da je ukrajinska artiljerija granatirala turističko naselje Volna koje se nalazi u neposrednoj blizini elektrane. Ukrajinci su ispalili 10 granata sa područja naselja Marganec. Rusi tvrde da su uzvratnom vatrom uništili ukrajinske sisteme koji su otvarali vatru. Saopštili su i da su odbili 2 ukrajinska napada na Krasni liman, kao i da su njihove vazdušno-kosmičke snage u Nikolaevskoj oblasti uništile 200 ukrajinskih vojnika, 3 tenka i 16 drugih oklopnih vozila, ali i 300 stranih plaćenika kod Kalinovke u istoj oblasti. Istovremeno ukrajinska vojska objavila je da je od Rusa povratila jedno mesto u oblasti Donjeck na istoku zemlje. Kako navode, teritorije su vraćene na dan kada Moskva organizuje referendume u više ukrajinskih oblasti pod njenom kontrolom. Još uvek se vode velike borbe. Ukrajinska vojska je povratila Jatskivku, javio je zvaničnik ukrajinskog generalštaba Oleksij Gromov. Zauzimanje tog mesta na istočnoj strani reke Oskil potvrđuje da se nastavlja ukrajinska kontraofanziva u kojoj je Kijev već povratio više hiljada kvadratnih kilometara teritorije iz susedne oblasti Harkov. Ukrajinci su povratili kontrolu nad položajima južno od Bahmuta, ključnog grada u oblasti Donjeck, koji je posljednjih nedelja pod ruskim napadima, rekao je Gromov. Referendumi o pripajanju Rusiji održavaju se danas u ukrajinskim oblastima delimično ili potpuno pod ruskom kontrolom.